U ovom trećem dijelu uvoda obuke ABC knjigovodstvo ćemo pojasniti u kratkim crtama poreski sistem Bosne i Hercegovine. Kao što vidimo na ovom slajdu, poreski propis i sistem Bosne i Hercegovine se u osnovi dijeli na dva segmenta. Prvi je ovaj gornji segment koji podrazumijeva propise koji su regulisani na državnom nivou, odnosno na nivou Bosne i Hercegovine. Drugi sistem podrazumijeva propise koji su regulisani na nivou dva entiteta, Republike Srpske Federacije, Bosne i Hercegovine i na nivou entiteta Brčko i Distrikta. Šta je regulisano na nivou Bosne i Hercegovine? Regulisano je porez na dodanu vrijednost, carine, akcize, putarine, odnosno sve ono što zovemo indirektnim porezima. Na entitetskim nivoima i nivou Brčko Distrikta regulisani su svi porezi koje nazivamo direktnim porezima i to su u osnovi porez na dohodak, porez na dobit, doprinosi, posebne naknade i posebni porezi. Ovaj slajd nam govori koje su institucije nadležne za ubiranje i nadzor nad ubiranjem određenih poreza i drugih naknada. I kao što smo rekli, vidimo kroz ovaj srednji dio, njega sam prikazala u različitim nivoima, kao na prethodnom slajdu, znači gornji je nivo krovni Bosne i Hercegovine, koja je nadležna za indirektne poreze, znači na državnom nivou. Tu nam spadaju, kao što sam rekla malo prije, porez na dodanu vrijednost, carine, akcize, trošarine i institucija koja nadzire ubiranje tih poreza jeste Uprava za indirektno, odnosno neizravno oporezivanje. Sljedeći donji nivo je nivo dva entiteta Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i nivo entiteta, odnosno nivo Brčko distrikta, koje sam nazvala entitetski nivo, odnosno nivo distrikta. Oni su, u njihovoj nadležnosti su direktni porezi i tu opet vezano za prethodni slajd, da napomenem da nam spadaju porez na dobit, porez na dohodak, doprinosi, posebne naknade i ostali posebni porezi. Institucije koje su nadležne po entitetima, odnosno po Brčkom distriktu, su Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine, Porezna uprava Republike Srpske i u Brčkom distriktu se institucija zove Direkcija financije, trezor i Poreznu upravu Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Onda niže kad idemo, imamo 10 kantona koji su nekada prije uvođenja zakona o porezu na dohodak imale daleko veći značaj u smislu ubiranja određenih poreza, gdje je oporezivanje onoga što sada nazivamo dohodak u sistemu poreza na dohodak bilo jednim dijelom na nivou kantona, konkretno kada to kaže mislim na oporezivanje samostalnih poduzetnika, fizičkih lica i sl. Sada je taj nivo, odnosno to oporezivanje podignuto na nivo federalni, odnosno na nivo Federacije Republike Srpske i Brčkog distrikta i uređeno je sa posebnim propisima, znači svaki od oba entiteta i Brčkog distrikta imaju posebne propise o oporezivanju dobiti, oporezivanju dohotka i ostale posebne poreze. Sada nam je na kantonalnom nivou ostali neki posebni porezi koji kantoni uvode u skladu sa svojim ovlaštenjima. I na kraju imamo općine. Na nivou općina su nam najpoznatije kad govorimo o privredi komunalna taksa, porez na nekretnine i ostale komunalne i slične naknade koje su pravna lica i preduzeća obavezne da plaćaju u zavisnosti o kojoj općini se radi. Znači mogu se donositi različiti propisi na nivou različitih općina, normalno. Isto tako na nivou kantona, jedan kanton može imati jedan propis, drugi kanton može imati sličan propis, treći kanton može imati sasvim drugačiji propis koji je vezan za oporezivanje određene imovine ili stvari ili određenog prometa. Ono na čemu ćemo se mi fokusirati u obuci o kojoj sada govorim jeste ovaj državni nivo, odnosno radi se o indirektnim porezima, konkretno porez na dodanu vrijednost i fokusirat ćemo se na direktne poreze, odnosno porez na dohodak, doprinose i porez na dobit u jednom manjem dijelu. Koji su nam propisi prisutni što se tiče indirektnih poreza koji su regulisani na nivou Bosne i Hercegovine? Kao što sam već rekla, tu imamo Zakon o porezu na dodanu vrijednost ili Zakon o PDV-u i pravilnik koji stoji primjeni. I vidjet ćete i kroz naredne slajdove, svaki zakon u osnovi prati
određen pravilnik koji pojašnjava i dopunjava zakon u određenom smislu, odnosno onda gdje zakon nije baš najjasniji. Tako imamo zakon o porezu na dodanu vrijednost, pravilnik o primjeni zakona o PDV, odnosno porezu na dodanu vrijednost. Zatim imamo direktne poreze na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Tu imamo zakon o porezu na dobit, pravilnik o primjeni zakona o porezu na dobit. Zatim zakon o porezu na dohodak, pa prateći pravilnik i zakon o doprinosima i prateći pravilnik o načinu obračunavanja i uplate doprinosa. Na nivou Republike Srpske imamo isti set propisa, možda malo drugačijeg naziva. Zakon o porezu na dobit, prateći pravilnik. Zakon o porezu na dohodak, prateći pravilnik i zakon o doprinosima i prateći uputstvo na način obračuna i uplate doprinosa. Na nivou Brčkog distrikta također imamo što se tiče poreza na dobit poseban zakon i pravilnik, također poreza na dohodak i zakon i pravilnik. I što se tiče doprinosa, jednim dijelom se Brčko distrikt oslanja na propise Republike Srpske, jednim dijelom na propise Federacije Bosne i Hercegovine, a u dijelu zdravstvenog osiguranja i doprinosa za zapošljavanje imaju svoje propise, jer što je logično, lica, odnosno fizička lica koja su sa prebivalištem na području Brčko distrikta moraju imati uređeno, odnosno posebno definisano i zdravstveno osiguranje i doprinos za zapošljavanje zbog ostvarivanja prava po osnovu zdravstvenog osiguranja i ovog doprinosa za zapošljavanje. Što se tiče doprinosa za penzijsko mirovinsko osiguranje, tu se Brčko distrikt praktično naslanja na, kao što sam malo pre rekla, na propise Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Na državnom nivou, kratko o institucijama, imamo znači upravo za indirektno oporezivanje, usvajanjem zakona o sistemu indirektnog oporezivanja 2003. godine počela je, odnosno uspostavljena je uprava za indirektno oporezivanje i tu u njenoj nadležnosti su javni prihodi, već sam malo pripomenula, porez na dodanu vrijednost, carine, akcize i putarine. Vrlo je bitno znati da na web stranici Uprave za indirektno, odnosno neizravno oporezivanje imate sve relevantne informacije, odnosno imate mogućnosti direktnog kontakta sa Upravom za indirektno neizravno oporezivanje, ali imate jako dobru web stranicu na kojoj možete naći sve propise koji su ažurirani i koji su dopunjeni, znači instrukcije, odluke, uputstva i ostalo. Na entitetskom nivou Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine nadležna je, kao što sam već rekla, za direktne poreze. Imamo Poreznu upravu Federacije koja je u sastavu Federalnog ministarstva financija. Ona je organizovana na tri nivoa. Imamo središnji ured kao centralizovani ured sa sjedištem u Sarajevu, zatim kantonalni porezni uredi, 10 ureda, 10 kantona i 51 poreznu ispostavu koja je znači na nivou općina regulisana, znači nalazi se na opštinskom nivou. Ona je nadležna Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Federalno ministarstvo financija, čiji ona dio, nadležna je, kao što sam rekla, za regulisanje oporezivanja dobiti, dohotka, doprinosa i ostalih poreza i naknada. Slično je entitetski nivo Poreska uprava Republike Srpske. Tu nemamo kantona, imamo Poresku upravu Republike Srpske koja je također u sastavu Ministarstva financija Republike Srpske i imate također u Republici Srpskoj određen broj općinskih ispostava i Poreska uprava Republike Srpske također u njenoj nadležnosti oporezivanje dobiti, dohotka, doprinosa i ostalih poreza i naknada. I na nivou Brčkog distrikta imamo Poresku upravu Brčkog distrikta koja je nadležna za oporezivanje dobiti, dohotka, doprinosa i ostalih poreza i naknada. Kada kažem doprinosa, mislim samo na doprinos za osiguranje od nezaposlenosti i na doprinos za zdravstveno osiguranje. Doprinos za penzijsko mirovinsko osiguranje, kao što sam već rekla, uređen u skladu sa propisima Federacije i Republike Srpske. Da bismo razumjeli poreski sistem, potrebno je da poznajemo osnovne termine koji se pojavljuju u svakom zakonu i pravilniku vezano za bilo za porez na dodanu vrijednost ili oporezivanje dobiti ili poreza na dohodak, doprinosa ili ostalih naknada. I u tom smislu da znamo da je poreski obveznik
Svaka osoba koja je dužna platiti porez, znači fizičko lice ili pravno lice, preduzeće koje treba da izvrši plaćanje poreza, da popuni virmanski nalog u potpunosti, odnosno u cijelosti i da plati porez na uplatni račun javnih prihoda. Poreski destinar je osoba koja u konačnici snosi porezni teret. Poreski obveznik vrlo često nije isto što i poreski destinar. Recimo, kada posmatramo sistem PDV-a, poreski obveznik je pravno lice koje je registrovano u sistem PDV-a i koje svaki mjesec treba da preda PDV prijavu i da plati porez na dodanu vrijednost. Međutim, taj isti PDV je praktično prevaljen na krajnjeg potrošača kroz kalkulisanje cijene. Konkretno, evo recimo da kažemo u nekoj maloprodaji, je svaki potrošač, odnosno kupac koji kupi određena dobra ili kupi određene usluge, u njegovoj cijeni je ukalkulisan, odnosno uključen porez na dodanu vrijednost i on u osnovi čini poreskog destinara. I on u osnovi plaća, on je pravi platac poreza, ali ga samo upravi za indirektno oporezivanje, kad konkretno govorimo o PDV-u, upućuje poreski obveznik. Konačan platac poreza, već sam malo pripomenula, znači to je osoba koja u stvarnosti plaća porez bez obzira da li je to namjera države ili je taj porez prevaljen, kao što sam već malo prije pojasnila termin poreskog destinara. Porezni jamac je određena fizička ili pravna osoba, recimo preduzeće, koja u nekom postupku jamči, odnosno garantuje da će drugo pravno ili fizičko lice platiti određenu poreznu obavezu. Znači, kada postoji određen sporazum između obveznika i države, recimo obročnom plaćanju ili pravo plaćanju poreskog duga na rate, onda se u tom takvim slučajevima vrlo često traži da se određena fizička ili pravna osoba pojavi kao porezni jamac i da garantuje za izmirenje te obaveze. Nešto slično kao kod kreditnih obaveza kad tražimo jamce, odnosno žirante za banku. Poreska sposobnost je u stvari mogućnost fizičkog ili pravnog lica da udovolji obaveze plaćanja poreza. Porezni izvor, sva dobra koja pripadaju poreskom obvezniku iz kojih on mora platiti porez. Porezni izvor može biti imovina kad plaćamo porez na imovinu. Zatim porezni izvor mogu biti određena dobra, odnosno usluge, odnosno promet na osnovu kojeg se plaćaju, odnosno obračunavaju i plaćaju određeni porezi. Može biti dohodak u smislu plata i ostalih naknada na koje se plaća porez na dohodak i sl. Zatim poreska osnovica, vrlo je bitno da se zna šta je poreska osnovica, to je osnov za obračun poreza, to je znači onaj iznos da li plaće, da li određenog dohotka, da li prometa, nečeg što smo fakturisali i slično, na što primjenjujemo određenu poresku stopu, pa kažemo taj neki iznos puta recimo 17% nam je obračunati PDV. To nam je recimo vrlo bitno da znamo utvrditi šta je poreska osnovica. Posebno kod oporezivanja dohotka i oporezivanja dobiti. Kod PDV-a je to uslovno rečeno prilično jasno definisano. Poreska stopa je procenat na osnovu kojeg se utvrđuje poreska obaveza. Znači na ovu poresku osnovicu koju smo definisali, odnosno utvrdili, primjenjujemo stopu. Za PDV je 17%, porez na dohodak je 10%, doprinosi su u osnovi različiti po entitetima, odnosno u Brčkom distriktu. Porezna tarifa je određen preglednik poreskih stopa i objekata oporezivanja i nju najčešće daje porezna uprava, odnosno porezne uprave u čijim je nadležnostima određeni porez. Zatim imamo dalje poreske olakšice i porezna oslobađanja, koja su recimo česta u našem sistemu kod poreza na dobit, gdje se određena pravna lica oslobađa od plaćanja poreza na dobit ako izvrše određeno investiranje pod propisanim uslovima, ako zaposle određen broj radnika, ako izvrše recimo izvoz u određenom procentu i slično. Imamo također i kod poreza na dohodak određene olakšice koje su iskazane u vidu ličnih, odnosno ostalih odbitaka. Zatim razrez poreza. To je utvrđen postupak određenim propisima, zakonima i pravilnicima kojeg provodi porezna uprava radi utvrđivanja porezne osnovice.
Otpis poreza jeste smanjivanje ili otpisivanje porezne osnovice koje država vrlo često radi iz razloga da bi pomogla poreznim obveznicima u izmirenju određene obaveze, znači da smanji porezni dug. I nedavno je na području Federacije Bosne i Hercegovine u tom smislu, da napomenem, bilo aktuelno i još uvijek je aktuelno otpis kamata, otpis zateznih kamata koje su obračunate na osnovni dug. Konkretno u tom slučaju se ne radi o otpisu poreznog duga, nego se radi o otpisu zatezne kamate koja u osnovi uvećava porezni dug i čini njegov sastavni dio, ali znači ne radi se o otpisivanju porezke osnovice kao što je ovdje navedeno. I odgoda plaćanja poreza ili poček, kako ko već voli termin da upotrijebi. Znači, pravno lice ili fizičko lice, ukoliko nema sredstava da izmiri određenu poreznu obavezu, može napraviti sporazum sa poreznom upravom da plati to na rate, da plati obročno i u takvim slučajevima se traži vrlo često da se pojavi neko ko će biti porezni jamac vezano za onaj termin na prethodnom slajdu koji će garantovati za izmirenje obaveze tog poreskog obveznika koji traži odgodu plaćanja. I na kraju evazija poreza, izbjegavanje plaćanja poreza, nešto što je vrlo često, čemu se jako puno govori posebno u Bosni i Hercegovini, ali i šire, normalno prisutno izbjegavanje plaćanja poreza. To bi bilo ukratko o poreskom sistemu Bosne i Hercegovine sa prikazom osnovnih termina koje je potrebno da znate ako se upustite u čitanje zakona, pravilnika i proučavanje poreskog sistema Bosne i Hercegovine. Ostali video materijali se nalaze u premium dijelu obuke i prelazi se u njima na pojašnjavanje ostalih segmenata obuke po klasama, klasa 0, 1, 2, 3, 4 pa sve do klase 6 sa pojašnjenjima puno detaljnijim poreskog sistema, PDV-a, znači sistema indirektnih poreza, zatim obračuna plaća, ugovora o djelu, ugovora o autorskom djelu i ostalih naknada i obračuna poreza na dobit i na kraju završavamo sa financijskim izvještajima. Sve informacije vezane za obuku možete naći na web stranici kronosedukacija.com.